Od ponedjeljka 12. decembra Opštinska uprava u Tesliću radit će svakim radnim danom od 7 do 17 časova i subotom od 7 do 12 časova. Ovakvu odluku načelnik opštine Mila Miličević pravda ostvarenjem cilja efikasnijeg rada opštinske uprave i bolje dostupnosti svih odjeljenja i službi građanima. On kaže da je ovo drugi korak u definisanju principa rada opštinske uprave, jer je već ranije donesena odluka o produženom radnom vremenu utorkom i četvrtkom, kao i subotom u periodu velikog prisustva ljudi iz dijaspore. Ovom odlukom ova praksa postaje kontinuitet. Mislimo da na taj način ćemo imati priliku da usluge koje građani treba da dobiju ovdje u opštini, pogotovo oni koji imaju radno vrijeme koje je recimo do 4 sata ili koji sa posla ne mogu izaći da obave nekakve svakodnevne potrebe, mogu to sad da bez problema urade bilo subotom, bilo ostalim radnim danima. Građani opravdavaju donošenje odluke o novom radnom vremenu opštinskih službenika. Ja mislim da je to u redu i normalno i subota bi trebala da se normalno da rade, nekom subotom treba nešto obaviti, to je to. I mislim da je u redu. Vjerovatno je to procijenjeno da će biti bolje, da će donijeti novi kvalitet, pa je tako i odlučeno. Nisam ranije informisan, pa ne mogu ništa konkretno reći o tome. Inače, da li podržavate takvu odluku kao građanin? Ako će biti pozitivno, podržavam. Načelnik Miličević je najavio još niz novih odluka vezanih za status opštinskih službenika i unapređenje kvaliteta usluga opštinske uprave.